Povodom obeležavanja Dana opštine Paraćin u svečanoj sali muzičke škole održan je i koncert makedonskog pijaniste Angela Mihajlovskog. Program se održao tri sonate za pijano, za solo pijano, od različni autori: Henri Dittier, francuski kompozitor, sonata opus 1, sonata od kompozitora Goce Kolarovske, to je makedonski kompozitor, sonata opus 10 i sonata od ruskiot kompozitor Sergej Prokofjev, opus 83, broj 7. Program je trajao sat vremena, a publika je imala priliku da uživa u zvucima makedonskog pijaniste, koji je u Paraćinu nastupio prvi put i kome je ovaj koncert ujedno bio i prilika da prikaže svoj rad koji priprema za doktorske studije klavira.